da se radovi na izgradnji autoputa u blizini zaštićene zone manastira Visoki Dečani obustave zatražili su i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer takozvanog Kosova Abdulah Hoti. Oni su i zaustavljeni, ali samo tokom vikenda. Uprkos Hotijevom naređenju, od juče ponovo se radi, a predsjednik opštine Dečani, koji je radove ponovo pokrenuo, očigledno ne deli mišljenje kosovskog premijera, jer kaže da radovi ne utiču na manastir. Iz Hotijevog kabineta saopštavaju da nemaju saznanja da su radovi nastavljeni, dodajući da ako zaista jesu, to predstavlja kršenje vladine odluke. Zbog gradnje puta u delu koji prolazi kroz zaštićenu zonu manastira, osiguranu zakonom usvojenim u Kosovskoj skupštini, negodovali su vlasti u Beogradu, eparhija Raško-Prizrenska i monasi Visokih Dečana. Iguman Sava Janjić rekao je da bi nastavak gradnje omogućila obilaznica oko zaštićene zone, a na svom Facebook nalogu predstavio je mapu te obilaznice. Ona navodi da su taj plan još 2014. godine podržali međunarodni predstavnici i tadašnji premijer, a sada kosovski predsjednik Hašim Tači, i smatra da je to jedino rešenje u okviru postojećeg zakona o specijalnim zaštićenim zonama. A dok albanski istoričar Muhamed Malja tvrdi da Visoki Dečani predstavljaju nasleđe Kosova, a ne Srbije, i da su njegovi zidovi izrađeni od albanskih kula, ministar odbrane Aleksandar Vulin poručuje da ko nema svoju kulturu, otima tuđu. Inače, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić tražit će da radovi oko manastira budu jedna od tema na prvom narednom sastanku predstavnika Beograda i Prištine u Briselu.